Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Češke Jan Hamaček izjavio je da Prag poziva saveznike, uključujući Veliku Britaniju, na solidarnost i traži da razmotre mogućnost proterivanja ruskih diplomata. Veoma cenimo glas Velike Britanije i čujemo sličnu podršku Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Mi naravno tražimo solidarnost i ja sam zamolio kolege da razmotre i mogućnost proterivanja drugih ruskih zvaničnika koji rade na njihovoj teritoriji, rekao je Hamaček u intervju za Sky News. Premijer Češke Andrej Babiš saopštio je u subotu da Prag sumnjiči ruske obaveštajne službe da su odgovorne za eksploziju u skladištu municije u selu Vrbjetice 2014. Istog dana češki ministar spoljnih poslova Jan Hamaček izjavio je da njegova zemlja proteruje 18 diplomata. U nedelju su objavljene recipročne mere Rusije. Ambasador Češke u Moskvi Viteslav Pivonka pozvan je u Ministarstvo spoljnih poslova Rusije, gde je obavešten da je 20 zaposlenih u Češkoj ambasadi proglašeno za persone non grata i da oni moraju da napuste Rusiju u roku od 24 sata. Rusko ministarstvo spoljnih poslova naglasilo je da su izjave o umešanosti ruskih obaveštenih službi u eksploziju u Vrbjetici apsurdne, neosnovane i izmišljene.